Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimirom Bilčikom i predsedavajućem delegacije Evropskog parlamenta za odnose sa Srbijom Tanjom Fajon. U saopštenju službe za saradnju s medijima predsednika navodi se da su imali otvoren i konstruktivan dijalog o evropskom putu Srbije i konkretnim rezultatima posle međustranačkog dijaloga o poboljšanju izbornih uslova u kome su predstavnici Evropskog parlamenta bili posrednici. Vučić je naglasio da je Skupština Srbije u kratkom roku izabrala nadzorni odbor u Narodnoj skupštini i tri člana Saveta regulatornog tela za elektronske medije, čime je ispunjena i poslednja obaveza dogovorena u međustranačkom dijalogu. Rekao je da je predlog smanjenja cenzusa sa 5% na 3% rešenje koje će značajno unaprediti reprezentativnost parlamenta i dati dodatni impuls pluralizmu. Vučić je članove Evropskog parlamenta obavestio i o usvajanju predloga opozicione poslanice Gordane Čomić o većem učešću žena na izbornim listama, čime će one činiti najmanje 40% kandidata na listama za republičke i lokalne izbore. Vlada Republike Srbije utvrdila je na sednici predlog zakona o igrama na sreću kojim se ova oblast usaglašava sa evropskim, odnosno međunarodnim standardima. Za lečenje retkih bolesti vlada je obezbedila 2,4 milijarde dinara. Ukazuje se da će navedena sredstva biti upotrebljena za lečenje obolelih koji se već nalaze na terapiji, kao i za lekove namenjene pacijentima koji započinju terapiju, a za koje je Republička stručna komisija za retke bolesti donela odluku da je njihovo lečenje neophodno i prioritetno. Grip i respiratorne infekcije napunili su čekaonice domova zdravlja, a to nekako uvek najviše pogađa najmlađe, te se često dešava da veliki broj njih izostaje iz vrtića i škola, kako zbog bolesti, tako i iz preventivnih razloga. U poslednje 3-4 nedelje dečija ambulanta u Novoj Pazovi puna je malih pacijenata sa povišenom temperaturom, bolom u grlu, kašljem i bolovima u mišićima. Roditelji mogu detetu dati sirup protiv povišene temperature, a ukoliko primete da pomenuti simptomi duže traju, potrebno je da dete dovedu kod lekara, naglasila je za Radio Televiziju Stara Pazova pedijatar dr. Nina Milanović. Dete treba da preleži grip i najmanje 7 dana, ne bi trebalo da boravi u kolektivu i bavi se fizičkom aktivnošću. Antibiotike na svoju ruku ne treba primenjivati, a potrebu za istim proceniće lekari na osnovu pregleda i laboratorijskih nalaza. Osnovni savet roditeljima je da u ovom periodu svoje deci pruže raznovrsnu ishranu, vitamine i dosta tečnosti kako bi ojačali imuni sistem. U toku su radovi na izgradnji levog koloseka na pruzi Beograd-Stara Pazova, a prema najavi nadležnih u martu bi trebalo da bude završeno 34 km ovog koloseka, dok bi desni trebalo da se završi do oktobra. Drumski saobraćaj se na pružnom prelazu Stara Pazova-Golubinci odvija bez prekida i ipak upozoravaju se svi učesnici u saobraćaju da budu pažljivi zbog prisustva mehanizacije koja učestvuje u ovim radovima. Jedinica za upravljanje projektima u javnom sektoru Srbije objavila je javni poziv za dostavljanje ponuda za kupovinu stanova na području 16 opština koji će biti namenjeni izbegličkim porodicama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koje do danas nisu rešile stambeno pitanje. Kupovina stanova je deo regionalnog programa stambenog zbrinjavanja. Stanovi se kupuju na tržištu kroz postupak dostavljanja pismenih ponuda i izbora najboljih ponuđača u Beogradu i Novom Sadu, kao i u Staroj Pazovi još 13 gradova i opština. Javni pozivi su u toku, a rok za dostavljanje ponuda za kupovinu stanova u Beogradu je 26. avgust, u Novom Sadu 29. oktobar, dok je za preostale opštine rok 30. novembar ove godine. Pravo učešće imaju sva pravna i fizička lica koja ispunjavaju uslove iz javnog poziva. Javni pozivi su objavljeni na internet strani jedinice za upravljanje projektima u javnom sektoru, Republičke direkcije za imovinu, Komesarijata za izbjeglice i migracije i internet stranicama opštine, odnosno grada, kao jedinica lokalne samouprave koje se sa njima graniče. Januarske penzije uvećane su za 5,4%, što znači da će penzioneri sada primati od 540 do 7000 dinara više, piše Politika. Kako navodi, januarskim povećanjem od 5,4% najviše će dobiti 30 penzionera čija su primanja oko 132.000 dinara, a najmanje od 540 do 810 dinara sleduje onima sa minimalnom penzijom do 15.000 dinara. Prosečna cena litra dizela na benzinskim stanicama u Srbiji u periodu od 20. januara do 3. februara smanjena je za 1,02 dinara, benzina za 0,35 dinara, a autogasa TNG za 0,04 dinara. To pokazuju statistički podaci Udruženja naftnih kompanija Srbije u kojima se navodi da je trend pada cena goriva i u Srbiji i u zemljama u okruženju zadržan i ove nedelje.
Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine podsjeća obveznike da se naknada za odvodnjavanje za fizička lica plaća akontativno u 4 rate. Prva rata dospeva 15. februara, druga 15. maja, treća 15. avgusta, a poslednja 15. novembra. Iznos naknade je isti kao i prošle godine i obveznici su dužni da naknadu plaćaju akontativno na osnovu rešenja iz 2019. bez obzira da li će rešenja biti dostavljena do navedenih datuma. Na teritoriji Staropazovačke opštine sklopljeno je 423 braka, to je za 50% više u odnosu na 2018. godinu, jer se sve više mladenaca iz obližnjih velikih gradova odlučuje za veselje u salama u ovoj sredini. Matičari su u 90% većini slučajeva izlazili na teren, što za mladence znači dodatnih 8.000 dinara, dok se za venčanje u zgradi Skupštine opštine plaća samo 2.000 dinara, ali takvih je slučajeva malo. 15% brakova završi razvodom, što se desi ili u prvih nekoliko meseci ili nakon 10 pa čak i 20 godina zajedničkog života. Akcije dobrovoljnog davanja krvi održat će se sutra 8. februara u dva naselja Staropazovačke opštine. Građani koji žele da daju krv u golubincima mogu to učiniti u prostorijama osnovne škole 23. oktobar od 8 do 10.30, dok će se akcije u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki održati od 11.30 do 14 časova. U okviru 17. kola Banka Poštanske štedionice Superlige Srbije sutra 8. februara u hali ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi s početkom u 18. časova biće odigrana utakmica između odbojkašice Jedinstva i ekipe iz Zuba. Ova utakmica biće sjajna uvertira pred finale Kupa Srbije koje se igra 1. marta kada će ove dve ekipe ponovo odmeriti snage. Prvog i drugog dana vikenda ujutro slab mraz. U toku dana sunčano i malo toplije, vetar slab promenljivog smera, južni i jugoistočni. U Staroj Pazovi za vikend minimalne temperature jutarnje kretaće se od minus 1 do minus 2, a maksimalne dnevne biće od 5 do 11 stepeni. Očekuje se poboljšanje biometeoroloških prilika za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa psihičkim tegobama. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu razdražljivosti i glavobolje. U saobraćaju se i dalje savjetuje povećana pažnja. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.